Upravo je završena prva šahovska liga Republike Srpske za žene. Titulu je osvojila ekipa Rudara iz Prijedora. Razgovaramo sa kapitenom Brankom Gajić. Gospodice ili gospođa Branka, recite nam kako su zadovoljni nastup vaše ekipe na ovom turniru? Pa ja moram da kažem da sam veoma zadovoljna sa nastupom. Naše djevojke su zaista dobro igrale, bila je jaka konkurencija, ali one su pokazale prave rezultate. Koga bi istakla od vaše pored vas? Pa posebno bih istakla Stefanu. Ona je igrala na prvoj plači i baš je onako bila borac za klub i odlično igrala. Evo, vaš klub je veoma, kako da kažem, poznat i uspješan kolektiv u slučaju šaha. Ima nekoliko razloga za to. Članovi ste Premier lige seniorske, evo sada titulova, učestvovao se na Evropskom prvenstvu za mlade. Pa kakvi su uslovi inače za bavljenje šahom u vašem gradu? Pa uslovi su dobri. Imamo veoma dobrog i aktivnog predsjednika, gospodina Javorića, koji nam to i omogućava. Jedino nemamo prostorije za šah, da vježbamo. To nam je sad potrebno, najneophodnije nam je to. Tako, inače imamo veliku podršku. Ovi uslovi će sada, ovaj uspjeh će sada doprinijeti da dobijete? Pa nadamo se. Ima li mladih dosta u Prijedoru da se bave šahom? Ima, veoma dosta ima mladih i veoma su aktivni, dolaze na treninge, vježbaju. Bili smo sad tu i na Evropskom prvenstvu sa ekipom od 10 dječaka i djevojčica. Zadovoljni smo veoma. Hvala vam lijepo. Hvala vama.